Svi koji žele da upoznaju Vrnjačku banju na drugačiji način, od danas na raspolaganju imaju jednu od najpopularnijih turističkih atrakcija banje, turistički vozić. Nakon dezinfekcije, vozić je danas primio prve putnike, a sve uz držanje socijalne distance i korešćenje mera prevencije. Turistički vozić vozi na relacije autobuska stanica Izvor Snežnik kroz Banjski park koji se prostire na 60 hektara pored Vrnjačke rejke. Prvo stajalište vozića je ispred specijalne bolnice Merkur na prvom od mostova koji spajaju Vrnjački park sa popularnim šetalištem Promenadom. Svojom stazom Vozić dalje vozi do Mosta Ljubavi, koji je bio inspiracija Desanki Maksimović da napiše pesmu Molitva za ljubav, koja govori o nesrećnoj ljubavi učiteljice Nade i srpskog oficira Relje, a datira sa početka Prvog svetskog rata. Vozić prolazi kroz centralni banjski park koji je čuven po svojim uređenim cvetnim rondelama i u kome se nalazi zgrada termomineralnog upatila, jednog od zaštitnih znakova Vrnjačke banje i rimskog izvora, koji su za banjanje koristili još stari rimljani, poznati po svojim termama, koristivši vodu sa izvora topla voda. U centralnom banjskom parku svoje atrakcije mogu pronaći i najmlađi gosti i vrnčani, ali i oni koji svoj odmor žele da provedu aktivno. Na svom putu turistički vozić nailazi na nekoliko mostova, Kod Vila Emilija park i trg kulture spaja Most Matematike, zatim Koto tamo peva, most nazvan po istoimenom filmu, ali i na Most Daljinar koji se nalazi ispred restorana Srbija. Navodno je baš na tom mestu poznati banjski konobar neđa Ilić okupljenima objašnjavao udaljenost od Atle do velikih svetskih metropola. Turistički vozić završava svoju turu kod jednog od sedam banjskih izvora sa mineralnom vodom, kod izvora Snežnik. Možda smo i propustili da vam nabrojimo neku atrakciju kojih u Vrnjačkoj banji ima na pretek, pa vam predlažemo da se provozate vozićem koji je idealan za sunčane dane, jer prolazi kroz najlepše aleje lipa koje pružaju prirodnu hladovinu. Prvi polazak vozića sa autobuske stanice je u 9.30, a svaki sledeći na sat vremena, dok se izvora snežnik vozi od 10 časova i tako sve do 17. .00. Cena karte u jednom smeru je 100 dinara, dok je grupna karta po osobi za grupe preko 20 putnika 60 dinara. Deca od 3 do 7 godina kartu plaćaju 50 dinara, a deca do 3 godine i lica sa posljednim potrebama karte ne plaćaju.